Iznosi podsticaja u poljoprivredi i ruralnom razvoju u ovoj godini su uglavnom na prošlogodišnjem nivou prema uredbi vlade i ministarstva poljoprivrede. Premija za mleko je 10 dinara po litru. Što se tiče ratarske proizvodnje, za sada je to 4000 po hektaru, to je objavljeno za ovu godinu, mada ima nekih nagoveštaja da to može da bude i promenjeno, ali o tom potom. U stočarstvu je 25.000 u govedarstvu za kvalitetna priplodna grla, odnosno kako mi to u žargonu zovemo matičine krave. 7.000 je u ovčarstvu i kozarstvu po ovci, odnosno kozi. U svinjarstvu 15.000 za nerastove i krmače. Za tovna grla 15.000 za tovnu junad. 2.000 za jagnjad i jarad, 1.000 dinara za tovu u svinjarstvu i da ne zaboravimo i pčelarstvo, 800 dinara je po košnici pčela. Za neumatičene krave je 20.000 dinara po grlu, a za krave dojilje 40.000 dinara po grlu, dodaje Nikolić. Način prijavljivanja za ove subvencije države razlikuje se u zavisnosti od oblasti. Za poljoprivrednike su objavljene i dva javna poziva za nabavku mehanizacije u ratarstvu sa minimalnom investicijom od 65.000 dinara i stočarstvu sa investicijom najmanje vrednosti 80.000 dinara. Rok za podnošenje zahteva je do kraja februara. Mehanizam je takav, znači da proizvođač mora da kupi mašinu, mora, odnosno on kupuje mašinu, a onda konkuriše kod države da mu vrati pripadajući deo sredstava u iznosu od 50% od cene mašine, odnosno 65% ako se konkuriše sa marginalnog područja. Podsticaj se odnosi na investiciju, znači kupljenu mehanizaciju u periodu od 1. januara protekle godine do momenta podnošenja zahteva ove godine, s tim što svi oni koji su koristili već podsticaje kod lokalne samouprave ne mogu da koriste duple podsticaje. Nabavka mehanizacije i kroz program po modelu 50-40-10, koji se odnosi na stočarsku proizvodnju za investicije od 20.000 do 50.000 evra, prijavljivanje od 23. januara do 24. februara. Za razliku od ova prethodna dva, ovaj program uključuje nabavku traktora snage do 80 kW. Za razliku od ovog što proizvođač, što smo prethodno komentarisali, gde proizvođač kupuje mašinu pa konkuriše da mu vrate, ovde on konkuriše da mu se odobri nabavka mašine, odnosno pravi prijavu kod Uprave za agrarna plaćanja, da se odobri nabavka kupovine i tek ako on prođe praktično taj prvi konkurs, on ulazi u realizaciju. Znači nema rizika da on kupi pa da mu neko ne vrati pare. I za konkurisanje za ovaj program neophodna je određena dokumentacija. Od ove godine i potvrda o saradnji sa poljoprivrednom stručnom službom. Registrovano poljoprivredno gazdinstvo je osnova za korišćenje svih podsticaja u oblasti poljoprivrede.